Gospodine Čavaliću, šta je pozadina ovih zaduženja vlade federacije? Dakle, rekordni iznos budžeta, najveći ikada u federaciji, a svako malo vlada se zadužuje 21. maja, sljedeće sedmice, čini mi se da je to utorak, najavljeno je novo zaduženje od 30 miliona maraka. To potvrđuje ono što sam govorio kada smo usvajali taj budžet. Nemojte se hvaliti da je rekordni budžet. Dakle, taj budžet je naslonjen na dug i donijeta je ranija odluka, gotovo pola milijarde maraka zaduživanja, uglavnom kratkoročnog. Šta znači kratkoročno za gledaoce da razumiju? Do kraja ove godine se vrati to i koristi se za tekuće transfere, dakle da budžet ima stabilnost, likvidnost, da nema nekih problema pri isplatama socijalnih naknada, plata i tako dalje. Ovaj budžet jeste naslonjen na dug i mi sada vidimo efekte toga, dakle, i to nekoga iznenađuje, vjerovatno su ovo planirali Ministarstvo financija, pratim ovu tendenciju, pratio sam jednu aukciju hartije vrijednosti koja je propala, to nije bilo dobro, ali to ispravilo se kasnije, znači investitor još uvijek vjeruje u federaciju bi. Ko ovo kupuje? Komercijalne banke, dakle, one kratkoročno finansiraju, odnosno kreditiraju federaciju bi, ostvari određenu dobit u vezi navedenog. Još uvijek nije spirala zaduživanja kao entitetu RS, ali trebamo svi, dakle i vi kao mediji i mi kao zastupnici da pratimo. Uskoro ćemo dobiti novi izvještaj o dugu na federalnom parlamentu, razmatrat ćemo iste.